Svi smo mi na neki način povezani, iako poprilično različiti u svojim autentičnostima, kulturama i tradicijama. Imamo svi istu potrebu za ljubavlju, za dodirom, za razumijevanjem, za poštivanjem. Možda ponekad nije lako razumjeti koliko smo svi povezani i slični u svojoj različitoj individualnosti. Ja potičem ljubav i prihvaćanjem u kojem nema mjesta ni uspoređivanju, ni natjecanju, ni ljubomori. Svatko je za nešto stvoren i zajedno smo jači, zajedno smo komplementarni. Otvorimo svoje srce i šaljimo ljubav i primajmo ljubav. Jednako je važno. Nitko nije uspio sam. Svakome je potrebna podrška nekoga ili roditelja, nastavnika, partnerice ili partnera. Netko nam pomaže novcem, netko nam pomaže sa svojim vremenom, netko nam daje poštivanje, podršku, netko nam pomaže ljubavlju, ali svakome je potrebna pomoć i nitko nije uspio sam. Zato moramo shvatiti da ovisimo jedni o drugima, da trebamo jedni drugima. I ma koliko vaš posao bio individualan, da bi se vaš rad čuo, da bi se za njega znalo, potrebni su drugi ljudi koji će to gledati, slušati, čitati i pratiti. Ne možemo uspjeti sami i ne možemo živjeti sami. Potrebno je to shvatiti i potrebno je širiti ljubav. Potrebno je širiti zajedništvo i potrebno je širiti razumijevanje. Ja vas ljubavlju pozdravljam.